Evanđelje po Luki, 3. glava. Propoved Jovana Krstitelja. A u 15. godini vlade cara Tiverija, kada je Pontije Pilat upravljao Judejom i Irod četvorovlasnik Galilejom, a njegov brat Filip kao četvorovlasnik nad Iturejom i Trahonitidom, pa Lisanija kao četvorovlasnik nad Avilinom, kada su Ana i Kajafa bili prvosveštenici, reče Bog Zaharinom sinu Jovanu u pustinji. I on dođe u svu jordansku okolinu propovedajući pokajničko krštenje za oproštenje grehova, kao što je napisao u knjizi reči proroka Isaije. Glas onoga što viče u pustinji, pripremite put Gospodnji, poravnajte staze njegove. Neka se ispuni svaka dolina i svaka gora i brežuljak neka se slegne. A što je krivo, neka bude pravo i neravni putevi neka budu glatki. I svako će vidjeti spasenje Božije. Narod pak koji je izlazio da ga on krsti, govorio je: Zmijski porode, ko vam je ukazao da izbegnete predstojeći gnjev? Donesite dakle rodove dostojne pokajanja i nemojte sad govoriti u sebi: imamo za oca Avrama. Jer vam kažem da Bog može od ovoga kamenja podići decu Avramovu. Već i sekira leži kod korena drveća. Stoga se odseca i baca u vatru svako drvo koje ne rađa dobra roda. A narod ga je pitao: šta onda da radimo? On im odgovori i reče: ko ima dve haljine, neka da onome koji nema, i ko ima hrane, neka čini isto tako. A dođoše i carinici da se krste i rekoše mu: učitelju, kako da postupimo? A on im reče: ne tražite ništa više od onoga što vam je određeno. A pitali su ga i vojnici: šta da činimo mi? I reče im: ne zlostavljajte nikoga i ne optužujte lažno i budite zadovoljni svojom plaćom. Kako je narod iščekivao i svi razmišljah u svojim srcima o Jovanu, da nije on Hristos, Jovan odgovori svima: ja vas krštavam vodom, ali ide jači od mene, kome ja nisam dostojan da odrešim remena na njegovoj obući, on će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. U njegovoj ruci je lopata da očisti svoje gumno i skupi pšenicu u svoju žitnicu, a plevu će spaliti neugasivim ognjem. I tako je objavljivao radosnu vest narodu, napominjući i mnogo drugo šta. A Irod, četvorovlasnik koga je on ukoreo zbog Irodijade, žene njegovog brata, i za sva zla koja je Irod počinio, dodade na sve još i ovo: zatvori Jovana u tamnicu. Isusovo krštenje i rodoslov. I kad se sav narod krstio, pa se krstio i Isus, i molio Bogu, otvori se nebo, te siđe Duh Sveti na njega u telesnom vidu kao golub, i ču se glas s neba: ti si moj ljubljeni sin, ti si po mojoj volji. A on, Isus, imao je oko 30 godina kada je počeo i bio je, kako se mislilo, sin Josifov, Ilijev, Matatov, Levijev, Melhijev, Janejev, Josifov, Matatin, Amosov, Naumov, Eslijev, Nangejev, Moatov, Matatin, Semeinov, Josifov, Jodin, Joanonov, Risin, Zoroavalov, Selatilov, Nirijev,
Nelhijev, Adijev, Kosamov, Elmadamov, Irov, Isusov, Eljezerov, Jerimov, Matatov, Levijev, Simeonov, Judin, Josifov, Jonamov, Eliakimov, Melijin, Menin, Matanin, Natanov, Davidov, Jesejev, Jovidov, Vozov, Salin, Naasonov, Amijadidov, Adminov, Arnijev, Esromov, Feresov, Judin, Jakovljev, Isakov, Avramov, Tarin, Nahorov, Seruhov, Ragavov, Falehov, Everov, Selin, Kainov, Arkasadov, Simon, Noev, Lamehov, Matusalin, Enohov, Jaretov, Malalejlov, Kainaov, Enosov, Sitov, Adamov, Božiji.